Dobar vam dan u večerašnjem dnevniku. Između ostalog, gledajte održan sastanak SNSD-a i Osmorke. Dodik postavio svoje uslove. Naša stranka odlučila hoće li činiti vlast na državnom nivou. Gost dnevnika Slavo Kukić. Rastu tenzije na Kosovu, uhapšena dva Srbina zbog napada na policajce. Predsjednik Srbije obratit će se naciji. Nastavljene žestoke borbe u istočnoj i južnoj Ukrajini. Prijeti veliki rat Rusije i NATO-a. Upozorenja su iz vojne alijanse. Nastavlja se borba za polufinale svjetskog prvenstva. Okršaj Engleske i Francuske. Može li Maroko preko Portugala u top 4 reprezentacije svijeta? Dnevnik je na programu od 18.20. Vidimo se.